Na konkurs grada Čačka za mere energetske efikasnosti stiglo je 430 prijava. Objavljivanje konačne rang liste očekuje se do kraja januara, a u februaru je planirano potpisivanje ugovora. Konkurs za mere energetske efikasnosti završen je pri kraju prethodne godine. Komisija je krenula sa ocjenjivanjem prijava, a uskoro će početi i obilazak objekata gdje nisu potpuno jasni imovinsko-pravni odnosi, ističu u Gradskoj upravi za LER, budući da je Čačak jedna od lokalnih samouprava koje su prihvatile na konkurs i objekte koji nisu legalizovani. Grad je za mere energetske efikasnosti i u protekloj godini izdvojio 45 miliona dinara, a sredstva u istom iznosu dobio je od resornog ministarstva rudarstva i energetike. Od ukupno 90 miliona, 86 je planirano za zamenu fasadne stolarije, fasadu i zamenu postojećih ili ugradnju novih kotlova na gas ili pelet. Naredni koraci, čisto zarad građana da budu upoznati, su obilazak komisije, znači proveravaju se navodi iz prijavnih formulara koji su se bodovali i svi koji, znači gdje se potvrde da su navodi tačni, će se naći na konačnoj listi koju planiramo da objavimo negde krajem januara. A pomenuo bih da je Komisija za energetsku efikasnost krenula pre nekih 5-6 dana sa obilaskom naših sugrađana sa preliminarne liste i negde je već do sad obiđeno preko 150 sugrađana. Pravilnikom koji je sačinjen u saradnji sa ministarstvom nije dozvoljeno izvođenje bilo kakvih radova pre nego što bude objavljena konačna lista i potpisan ugovor. U suprotnom, građani neće moći da koriste opredeljena sredstva, ističe načelnik LER-a. Ovom prilikom ističem svima, znači, koji su konkurisali i koji se našli na preliminarnoj listi, da nikakve radove ne započinju, jer kada se donese konačna lista krajem januara, u februaru će biti pripremljeni i potpisani trojni ugovori između građana, firme koju su oni izabrali za izvođenje radova, odnosno realizaciju te mere koju su odabrali, i grada. I u trojnim ugovorima će apsolutno svi detalji i obaveze svih ugovornih strana biti navedeni, kao i rokovi do kada će morati da budu izvršeni radovi, plaćanje avansa od strane građana njihovog dela, kao i plaćanje posticajnih sredstava od strane grada Čačka, koja su dodeljena, znači svakom građaninu će biti u njegovom, da kažem, ugovoru, posebnom trojnom ugovoru za svakog građanina. Drugi konkurs, koji se odnosi na ugradnju solarnih panela za proizvodnju električne energije, očekuje se u prvom kvartalu 2023. godine. Za tu namenu izdvojeno je ukupno 10 miliona, po 5 grad i resorno ministarstvo. Paneli su već postavljeni, ali se očekuje potpisivanje ugovora između građana i EPS snabdevanja. Tek nakon toga grad će uplatiti sredstva koja su građani dobili.